Predsednik stručnog žirija 46. filmskih susreta u Nišu je glumica Ljiljana Stjepanović, a članovi žirija su Sonja Kolačarić i Andrej Šapetkovski, saopštio je umetnički direktor festivala Dragan Vujić. Filmom Miris kiše na Balkanu Ljubiše Samardžića sutra uveče na letnjoj pozornici Tvrđave počinju i zvanično filmski susreti. Na ceremoniji otvaranja biće uručena i nagrada prošlogodišnjoj dobitnici i najviše glumačkog priznanja glumici Nedi Arnerić. Nakon tradicionalnog prijema kod gradonačelnika Niša magistra Miloša Simonovića, 20. avgusta uslediće defile crvenim tepihom i predaja ključeva grada ovogodišnjoj predsednici stručnog žirija 46. filmskih susreta u Nišu, glumici Ljiljani Stjepanović. Festival tradicionalno otvara predsednik žirija predajom ključeva grada uz rečenicu "Kolegi glumci, Tvrđava je naša." Uz Ljiljanu Stjepanović, članovi žirija ovogodišnjih filmskih susreta su i glumci Sonja Kolačarić i Andrej Šepetkovski. Posle svečanog otvaranja festivala predviđena je i ceremonija dodele nagrade Pavle Vujsić, prošlogodišnjoj dobitnici ovog priznanja Nedi Arnerić, koja je bila sprečena da primi ovo priznanje prošle godine. Moram da kažem da srpska kinematografija i dalje traje, da jesmo u nekom kulturnom prividu i finansijskom delu priče, ali s te strane smatram da će niška publika biti zadovoljna, jer Niški festival kao jedini festival u svetu koji vredno je samo glumačke ostvarenja, ove godine će žiri imati slatke muke da proceni i oceni da li su glumci i glumice, a ja smatram da jesu, najveće kulturno blago Srbije. Na programu prve festivalske večeri su filmovi Miris kiše na Balkanu Ljubiše Samardžića i Zduhač znači avantura Miroslava Milinkovića. Prvo veče festivala proteći će i u znaku Ljubiše Samardžića, pošto će između projekcije dva filma biti obeleženo 50 godina od kada se ovaj glumac prvi put pojavio u filmu i to u stvarenju Srećka Vejganda, Igre na skelama iz 1961. U zvaničnoj konkurenciji na festivalu će se do 25. avgusta naći 10 od 17 filmova koliko je snimljeno između dva festivala. Na zatvaranju će biti prikazan film Sinema komunisto Mile Turelić, a reditelj Darko Bajić i fudbaler Dejan Petković će Nišlijama pokloniti i besplatno prikazivanje filma o Gringo o ovom proslavljenom fudbaleru. Svuda gde god je bilo moguće, mi smo napravili neke pozitivne pomake koji su doprineli poboljšanju imidža festivala, ali sa druge strane nikada nismo odstupili od one suštine koja postoji od 1966. godine kada je festival u Nišu prvi put održan, a to je da to bude festival, da ostane festival jedinstvenog koncepta koji je posvećen pre svega glumcima. Što se tiče, da kažem, sredstava kojima smo raspolagali, to je budžet grada sa 14 miliona i ostatak ovoga su sponzorstva i donatorstva raznih privrednih subjekata. Novčani iznos nagrade je na prošlogodišnjem nivou. Nosilac Grand Prix-a na ISA dobit će 180.000 dinara. Tumači najbolje muške uloge i najbolje ženske uloge car Konstantin i carica Teodora primit će po 150.000 dinara, nosioci povelja po 100.000, a najuspešnijem debitantu i epizodisti bit će uručene nagrade čija je novčana vrednost 80.000 dinara.